Pa zar da ne budemo od onih koji se čvrsto na Allaha oslanjaju, koji nas je uputio svojim putevima, i da budemo strpljivi na onome što nas vi od ezijeta prema nama činite. Svaki vjernik mora biti napadnut, otvoren nekad, ludim proglašen i slično. Sva ta iskušenja i ezijet koji nam dolazi trebamo strpiti na tom, jer nevjernici se ismijavaju s vjernicima, ponižavaju, govore o njima ružno, i zato vjernici sabure na tome. Vela nasbiranna ala ma adejtumuna, od ezijeta i toga, wa ala Allah falijatawakkal il mutavakkilun, a na Allaha subhanahu wa ta'ala neka se oslone oni koji se istinski oslanjaju. Znači istinski vjernik u svakoj situaciji traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala i u najvećim momentima i najtežim, na iskušenjima, što kaže hasbunallahu wa ni'mal vakilu, dovoljan nam je Allah subhanahu wa ta'ala i on je najbolji zaštitnik i štićenik.